Institucije na lokalnom i republičkom nivou treba da pruže podršku rukovodstvu Srpske i kroz institucionalne odluke djeluju u korist Republike, rekla je potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Ana Ljubojević nakon razgovora sa predsjednikom Skupštine opštine Stevanom Stajčićem. Istakla je da joj je čast doći na istok Srpske, prvenstveno zbog istorijskog značaja Pala. Mislim da je važno i da pokažemo saradnju svih institucija i da pružimo podršku rukovodstvu Republike Srpske u ovim trenucima, da nema odstupanja i odustajanja od svih pritisaka koje se vrše na institucije, da sve institucije, bez obzira na lokalni ili republički nivo, razumiju situaciju i na svoj način pruže podršku i kroz institucionalne odluke djeluju u korist Republike Srpske. Na sastanku je razgovarano o aktuelnoj političkoj situaciji u Republici Srpskoj i u vezi s tim o zajedničkoj izjavi koju su prošle sedmice sa predsjednikom Narodne skupštine Republike Srpske Nenadom Stevandićem potpisali predsjednici svih skupština, opština i gradova u Republici Srpskoj. Jasna je stvar čija je imovina i ko odluči. Republika Srpska ima svoju imovinu i Narodna skupština je jedina nadležna po tom pitanju. A naravno onda dalje naša imovina ide na lokalne zajednice i sve ostalo, ali sve ostaje u okvirima Republike Srpske. I tu nema odstupanja i zaista mi je drago da je bio onako dobar odziv. Evo, mislim da vam kolega može i više reći o samom sastanku i da ta saradnja, bez obzira na opozicione opštine, odnosno gdje su predsjednici skupština opozicioni ili oni koji pripadaju vlasti, mislim da u ovim trenucima moramo biti jedinstveni jer odstupanja od imovine nema. Smatram da su to pitanja koja se tiču Republike Srpske i našeg opstanka ovdje i tu ne smijemo imati razlike u mišljenjima. Također razgovarali smo i o mogućnostima promocije, približavanja same Narodne skupštine mladima sa istoka i vjerovatno ćemo u narednom periodu organizovati jednu studijsku posjetu mladih sa ovog područja Narodnoj skupštini da oni vide šta je u stvari Narodna skupština, gdje se donose najviše odluke. Sastanku je prisustvovao i odbornik u Skupštini opštine Pale Luka Cicović.